Premijer Srbije Miloš Vučević rekao je da Srbija nema problem sa teritorijalnim integritetom BiH, već poštuje Bosnu i Hercegovinu u skladu sa Daytonskim mirovnim sporazumom. On je naglasio da nametanje bilo čega predstavlja kršenje Daytonskog mirovnog sporazuma koji je omogućio mir u Bosni i Hercegovini. Nemamo problem sa teritorijalnim integritetom Bosne i Hercegovine, samo kažemo kao potpisnici Daytonskog mirovnog sporazuma da sve izmjene i drugačije uređenje BiH moraju da se definišu saglasjem dva entiteta i tri naroda, rekao je Vučević povodom izjave predsjedavajućeg predsjedništva BiH Denisa Bećirovića na Generalnoj skupštine Ujedinjenih nacija da Srbija ugrožava teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine. Kada je riječ o Kosovu i Metohiji, Vučević je upozorio da Beograd ne smije da prihvati narativ o slučaju Banjska koji nameće Priština. On je naveo da ono što se desilo prije godinu dana nije trebalo da se desi, ali da je to bila eksplozija, odnosno reagovanje zbog svega što se dešavalo Srbima i što trpe godinama. Nije se Banjska sama od sebe desila, nije neko bio dokon, pa je to uradio u vrijeme procvata ljudskih prava na Kosovo i Metohiji, napomenuje Vučević. On je ukazao da Priština ne dozvoljava porodicama ubijeni Srba u Banjskoj da obilježe mjesto gdje su ubijeni. Kao da se stidimo da kažemo da su tamo trojica Srba ubijena. Valjda treba mi da se izvinimo za Banjsku, a oni su ubili trojicu Srba. I prije toga na desetine Srba prebijelih hapsili, ranjavali od braće Stojanović, koje je kod Štrpca ranio pripadnik takozvanih kosovskih bezbjednostnih snaga, koji se sad brani sa slobode, do Dragiše Galjka, naveo je Vučević. On je pozvao Srbe na Kosovu da vjeruju svojoj državi, koja uporno poziva na povratak dialogu i razgovoru. Mi ne možemo odavde znati koliko im je teško, možemo da razumijemo da im je teško i da ih zamolimo za strpljenje, razumijevanje, da vjeruju u Srbiju i da ostanu na Kosovu i Metohiji, da ih niko ne podbunjuje i ne nagovara da napuštaju svoje kuće, rekao je Vučević za televiziju prva. Vučević je naglasio da je ovakav tretman jednog naroda na teritoriji koja ima poseban status u smislu prisutnosti međunarodnih snaga, sramota onih koji bi trebalo da situaciju kontrolišu i nadziru, a to ne čine ili čine proforme, sa opštenjima bez efekta.